U sklopu redovnog održavanja pružnih prelaza danas je završena kompletna rekonstrukcija donjeg dela pružnog prelaza Kukujevci-Kuzmin. Za vreme radova ovaj pružni prelaz bio je zatvoren za saobraćaj, a sva vozila preusmerena su na stari put prema Erdeviku i Kuzminu. Kako smo saznali na licu mesta, radovi su danas završeni, a već od sutra ova deonica puta biće prohodna. Već naredne nedelje, tačnije od 25. do 27. marta, identična rekonstrukcija pružnog prelaza biće obavljena i na pružnom prelazu PBO3 od pravca Erdevika ka Kuzminu. Inače, na teritoriji opštine Šid privode se kraju radovi rekonstrukcije asfalta na deonici državnog puta 2A reda 120 od Šida do izlaska iz Kukujevaca. Tokom proteklih dana izliven je gornji sloj asfalta u ukupnoj dužini od 11,8 km. Danas su putari nasipali tucanik uz novi asfalt, a napreduju i radovi obeležavanja horizontalne saobraćajne signalizacije. Izliveni su prilazi domaćinstvima i sporednim ulicama. Zbog završnih radova, koji su još uvijek u toku, upozoravaju se vozači putničkih i teretnih vozila da prilagode brzinu.